Dobroveče, poštovani gledalci, pratite novo izdanje Hronike okruga na dlanu. Polako se bližimo kraju još jedne kalendarske godine. 28. decembar je i dan oslobođenja Pirota od Turaka. Juče smo prisustvovali polaganju venaca i cveća na spomenik oslobodiocima Pirota u Tijabari. Na ovaj način je obeležen ovaj značajan datum, neuobičajeno, bez svih onih svečanosti, potpuno opravdano zbog aktuelne situacije, zbog vanredne situacije koja i dalje traje. Današnji dan obeležilo je zasedanje lokalnog parlamenta, posljednja sednica Gradske skupštine u ovoj godini. Odbornici su usvojili i programe i planove javnih preduzeća, ali negde i centralna tema i početak sednice obeležila je priča o nesreći kod Sopotskog Hana. Vidjet ćete kompletan izveštaj i sve nove informacije koje su vezane i za ponovno uspostavljanje saobraćaja na autoputu, sve informacije i od gradonačelnika Pirota, tačnije i komandanta štaba za vanredne situacije. Pored ostalog, danas u Hronici govorit ćemo i o inspekcijskim kontrolama, tačnije inspektori kontrolišu ali i savjetuju. Ono što je negde okosnica ove priče jeste da u Srbiji u ovom trenutku nedostaje više od 1000 republičkih inspektora. Pirot je tokom ove godine na izmaku dobio inspektore iz nekoliko oblasti. Pored ostalog, pričat ćemo i o radu regionalne deponije Pirot. Ova godina bila je izuzetno uspešna za regionalnu deponiju. Pokrenuti su neki veliki projekti koji će biti nastavljeni i u narednoj godini. Najavit ćemo neka interesantna dešavanja, to predstava novogodišnja želja. I dalje se igra, igraće se do 30. decembra na radost svih mališana koji žele da pogledaju ovu predstavu, a izostajale su predstave iz potpuno nekih drugih razloga u protekle dve godine, tačnije zbog epidemije koronavirusa. Galerija priprema zanimljive programe u narednoj godini. Jedna lepa postavka je u toku i možete je pogledati i do kraja ove godine, ali i tamo negde do sredine januara 2023. Idemo na vesti dana, nakon toga opširnije. Uspostavljen saobraćaj na autoputu Niš-Dimitrovgrad. Na posljednjoj sednici lokalnog parlamenta gradonačelnik govorio o nesreći kod Sopotskog Hana. Uspešna radna godina za regionalnu deponiju Pirot. Novo osiguranje. Kasko Sudar. Već od 30 evra. Sudar je tvoja krivica, a šteta je naša briga. Kupi online. Dunav osiguranje. Današnju hroniku počinjemo izveštajem sa danas održane sednice Gradske skupštine. Ovo je posljednje zasedanje lokalnog parlamenta u ovoj godini. Odbornici su usvojili programe poslovanja i javnih preduzeća i ustanova kulture i predškolske ustanove Čikajova Zmaj, sportskog centra i drugih organizacija koje rade na teritoriji Pirota. Odbornicima javnosti najpre se obratio gradonačelnik Pirota i komandant štaba za vanredne situacije Vladan Vasić, koji je govorio o aktuelnoj situaciji sa curenjem amonijaka i vanrednoj situaciji, kao i o daljim koracima štaba. Evo izveštaje. Poslednja sednica Gradske skupštine u ovoj godini počela je minutom ćutanja za dve žrtve nesreće kod Sopotskog Hana posle iskliznuća četiri cisterne. Odbornicima i građanima pre početka sednice se obratio gradonačelnik Pirota Vladan Vasić, koji je govorio o događajima posle curenja amonijaka iz cisterne i aktivnostima koje su preduzimane svakodnevno od nedelje popodne. Vanredna situacija biće ukinuta kada se vagoni uklone sa šina, rekao je Vasić, i dodao da se grad dobro organizovao u ovoj situaciji, a nabavljeni su u kratkom roku uređaj za merenje amonijaka u vazduhu. Prema posljednjim informacijama Ministarstva i Agencije za zaštitu životne sredine, prisustvo amonijaka u vazduhu je mnogo ispod graničnih vrednosti. U onoj situaciji kad sam rekao i dim i magla i vremenski uslovi i mrak, sve se nekako desilo kao u teoriji. Na pruzi koja je vrlo blizu reke, koja je neposredno uz autoput, gde je neposredno i alternativni put za snabdevanje naših sela, nedelja, noć, hemijski incident na pruzi. Znači, bukvalno, teorijski nacrtano najteža moguća situacija. I ljudi su, dakle, morali da dođu do mesta za bezbednog mesta, da se tu presvuku, da dođu do mesta događaja,
da ispitaju to neko vreme, pola sata, sat, da se vrate, da se dekontaminiraju, pa tek onda oni da daju nama pravovremene i prave informacije. Znači, iskliznule su cisterne 11, 12, 13 i 14, od ukupno 20, iz 13. curi. Od 15 sati uspostavljen je saobraćaj na autoputu od Niša do Dimitrovgrada. Ministar saobraćaja, građevinarstva i infrastrukture Goran Vesić donao je rešenje o uspostavljanju saobraćaja jer su se stekli uslovi za ponovno uspostavljanje saobraćaja i da ljudski životi nisu ugroženi. Ovi vagoni od 15 do 20 će se lokomotivom pomeriti ka železničkoj stanici Pirot, izvršiti popravku tih šina. Kad sklone ove četiri, to će biti sledeći krizni moment i potencijalna opasnost. Nadam se da do nikakvih problema neće doći, ali to je potencijalna opasnost. Dizanje cisterne broj 13 naročito na taj vučni voz. Tu ćemo morati da prekinemo ponovo saobraćaj na autoputu, na alternativnom putu i eventualno čak da evakuišemo ljude u određenom prečniku koji nam budu rekli 500 metara, kilometar, koliko god. Posle obraćanja gradonačelnika reagovao je šef odborničke grupe Najbolje za Pirot, dr. Žarko Todorović, zatraživši pauzu u redovnoj i sazivanje vanredne sednice u roku od 20 minuta na osnovu poslovnika sa jednom tačkom dnevnog reda zbog aktuelne situacije. Mi smo ovim je želeli da sazovemo vanrednu hitnu sednicu Skupštine grada, gde bi svi odbornici imali pravo da pitaju ono što ih interesuje, naravno u funkciji informisanja građana, i da svi odbornici daju svoje predloge kako bi se naredni period, koji dalje nije bez opasnosti, što lakše prebrodio, naravno uz maksimalnu bezbednost svih građana. Zahtev odbornika dr. Žarka Todorovića da prekinem ovu sednicu i za 20 minuta organizujem vanrednu sednicu je po meni smešan. A zašto? Zato što incident se dogodio u nedelju uveče. Sazivanje ovakve sednice, čak i u tom trenutku, sednice Skupštine grada, bilo bi totalno, znači, ne neprimereno, nego bi bilo nepotrebno, zato što, da podsjetim javno kolegu Žarka Todorovića, da Skupština formira štab za vanredne situacije upravo iz ovakvih razloga, da štab za vanredne situacije ima 16 članova. Odbornici su usvojili ostavku odbornika Grupe građana Najbolje za Pirot Miljana Stojanovića. Umesto njega mandat je dobila Miljana Đorđević. Dakle, odbornik Miljan Stojanović je imenovan, odnosno izabran za predsednika Saveta mesne zajednice Topli Do i automatski bio u sukobu interesa. Odmah nakon toga on je podneo ostavku. Ovde u odborničkim klupama imamo mnogo odbornika koji su u sličnim sukobu interesa, kao i mnogobrojni direktori javnih preduzeća. Mi smo o tome mnogo puta govorili. Tako da ih ovom prilikom pozivamo da svi oni daju ostavke na jednu od funkcija i poštuju zakon o Agenciji za sprečavanje korupcije. Na sednici Gradske skupštine odbornici su usvojili programe poslovanja javnih preduzeća sa cenovnicima usluga, programe ustanova kulture, predškolske ustanove Čika Jova Zmaj, sportskog centra i organizacija. Odbornici su potvrdili novu ekonomsku cenu programa vaspitanja i obrazovanja po detetu u predškolskoj ustanovi. Usvojen je program korišćenja sredstava ostvarenih od naknade za korišćenje šuma i šumskog zemljišta na teritoriji Pirota za iduću godinu, a usvojen je i plan rada štaba za vanredne situacije za 2023. godinu. Tu su i dodate neke tačke oko izmene statuta, nekih izmena odluka o parkiralištima, o cenama parkiranja, znači za motorna i priključna vozila na uređenim i obeleženim ovim gradskim parkiralištima, tako da nije to drastično povećanje cena. Na sednici je usvojen i predlog Komisije za dodelu gradskih priznanja i nagrada 28. decembar da se posthumno dodeli priznanje zaslužni građanin Pirota književniku Slobodanu Đuniću, rođenom u Temskoj. Zbog aktuelne situacije u Pirotu odložen je koncert grupe Neverne bebe koji je planiran za doček nove godine na trgu za 13. januar, odnosno doček po julijanskom kalendaru. Program ostaje isti, koncert će početi u 23 sata, predviđen je i vatromet u ponoć, a tokom dočeka će se služiti kuvano vino i čaj. Zbog aktuelne situacije odložena je i akademija povodom obeležavanja Dana grada. Ona bi, da kažem, u nekim regularnim uslovima se održavala upravo sada, negde oko 18 sati, tačnije negde između 18 i 19. Inače, gradonačelnik Vasić je u obraćanju na zasedanju lokalnog parlamenta rekao da će prilika za održavanje akademije biti krajem januara,
najverovatnije na dan Svetog Save. U narednim minutima govorimo o radu republičkih inspekcijskih organa, tačnije prema nekim podacima u Srbiji nedostaje više od 1000 republičkih inspektora. Tokom ove godine Pirotski okrug je dobio inspektore iz nekoliko oblasti. Evo priča. Više je inspektora od ove godine u Pirotskom upravnom okrugu, posle dužeg vremena ponovo i zdravstveni, a prvi put saobraćajni inspektor. Republički inspektori stalno su na terenu u Pirotskom, neretko su angažovani i u drugim okruzima. Kontrolišu primjenu propisa iz različitih oblasti. Kontrolišu, ali i savjetuju. Ta njihova uloga je važan deo i reforme inspekcijskog nadzora u Srbiji. Nije samo kontrola ta koja obeležava rad inspektora, oni su tu i za preventivno i za savjetodavne usluge našim građanima, tako da je broj izvršioca generalno neophodan da se poveća. Dobili smo dva nova inspektora u tržišnoj inspekciji, dobili smo u inspekciji rada dva nova inspektora, drumski, kao što sam i rekla, Ministarstvo saobraćaja i građevine, i to je to za sada. Očekujemo da ćemo u narednom periodu, s obzirom da imamo i odlazak poljoprivrednog inspektora u starosnu penziju i da imamo još par inspektora koji su već blizu starosne granice kada treba da odu u starosnu penziju, da ćemo i njihova mesta popuniti. Statistika pokazuje da u Srbiji fali više od 1000 inspektora. Ne ohrabruje ni podatak o starosnoj granici stručnjaka koji obavljaju ove poslove. U Pirotskom okrugu se dodaje načelnica, nastavlja i prakse izveštavanja o radu inspektora na kvartalnom nivou dostavljanjem izveštaja medijima. Trendu zapošljavanja novih stručnjaka nadaju se i zbog prethodne višegodišnje pauze u zanavljanju kadra. Kad sam došla na mesto načelnika okruga, postoji jedan vakum gdje 14 godina niko u okrugu nije primljen i naravno na taj način se nije ni zanovio kadar, a stalno kroz sve izveštaje, kroz sva uključenja, mi pričamo o starosnoj strukturi naših inspektora. Ipak je ta granica vrlo visoka i ovo je trenutak bio u ovoj godini kada se nekako, da kažem, otpušilo to prilikom odabira i otvaranja konkursa. Resorna ministarstva su imala sluha. Svi novi inspektori su, dodaje, zaposleni kroz konkursni proces koji realizuje služba za upravljanje kadrovima Republike Srbije. Konkursi se na sajtu ove službe objavljuju svake srede. Selekcija kandidata u nekoliko faza. Postale kompleksnije, podelili smo na 4 faze. Te faze se dele na opšte funkcionalne kompetencije, posebne funkcionalne kompetencije, ponašane kompetencije, jedna mala međufaza u kojoj kandidati moraju da dostave dokumentaciju koju su naveli, u kojom će dokazati tvrdnje iz prijave koje su predali na samom početku konkursa, i posljednja faza se ogleda u motivacionom razgovoru. Onima koji polože provere, a ne budu bili najbolje rangirani kandidati izabrani za datu poziciju, značajno je i to što rezultati testova važe u naredne 2 godine pri konkurisanju za druge radne pozicije u organima javne uprave. Probni testovi su na sajtu službe. Reforma inspekcijskog nadzora, ali i zanavljanje kadra mladim stručnjacima u državnim organima značajni su i za reformu javne uprave, koju u Srbiji godinama podržava i Evropska unija. Penzionerima sa primanjima manjim od 20.000 dinara i dalje je u toku podela paketa pomoći. Naime, oni mogu još sutra do 20 sati da preuzmu pakete pomoći sa osnovnim životnim namirnicama, sve to u svečanoj sali Gradske uprave Pirot. Neophodno je da ponesu kopiju posljednjeg penzionog čeka i ličnu kartu. Pripremljeno je oko 6.000 paketa pomoći za pomoć penzionerima i drugim socijalno ugroženim kategorijama stanovništva. Iz gradskog budžeta izdvojeno je 9 miliona dinara. Predviđena je i pomoć u ogrevu za najugroženije seoska domaćinstva. Gradonačelnik Pirota je za televiziju Pirot rekao da su to uglavnom samačka ili staračka domaćinstva, do kojih je gradska uprava došla na preporuku predsjednika Saveta mesnih zajednica tih sela. U saradnji sa javnim preduzećem Komunalac, njima će biti podeljena po 3 metra kubna ogrevnog drveta. Naredne minute hronike posvećujemo radu javno-komunalnog preduzeća Regionalna deponija Pirot. Za ovo javno preduzeće godina na izmaku bila je dobra i uspešna. Važni projekti su realizovani, a iduće godine planirani su strateški važni koji će doprineti zaštiti životne sredine.
Sumirajući godinu koja je već na izmaku, razgovaramo ove nedelje sa direktorima javnih preduzeća u Pirotu. Ovog jutra pričamo o radu regionalne deponije. Moj sagovornik je direktor Nebojša Ivanov. Dobro jutro. Dobro jutro i vama, dobro jutro svim vašim saradnicima u studiju, dobro jutro našim sugrađanima. Hvala vam što imamo priliku da sumiramo zajedno sa vama 2022. godinu. Kakva je bila ova godina? Mi smo izveštavali redovno svi pirotski mediji, ali i nacionalni. Bilo je tu važnih stvari, važnih projekata. Šta je po vama obeležilo ovo u 2022? Pa slobodno mogu da kažem da 2022. godina je jedna od najuspešnijih godina u radu regionalne sanitarne deponije, normalno posle instaliranja i osnivanja sanitarne deponije, izgradnje sanitarne deponije. 2022. godina je kruna naših aktivnosti koji su sprovedeni u zadnjih 5-6 godina. Najznačajne stvari koje su obeležile 2022. godinu su sledeće. Prva stvar, mi smo implementirali primarnu selekciju na teritoriji grada Pirota i na teritoriji Pirotskog okruga. Hoću da nam pomenem da taj projekat mi smo aplicirali prema Evropskoj uniji, prema IPA fondovima krajem 2017. godine. Evo, 2022. godine taj projekat je implementiran. Taj projekat primarne selekcije u vrednosti je negde oko 1350 miliona eura, gde je donacija Evropske unije i vlade Kraljevine Švedske. On obuhvata nabavku infrastrukture, to jest mehanizacije, nabavljene su 6 nova kamiona smećara, bezbroj plavih kanti, bezbroj kontejnera plavih, bezbroj žutih kanti. Vrednost je značajna. Šta to znači? Mi sada ulazimo negde u gradu Pirotu od krajem augusta u implementaciji primarne selekcije. I za nas je značajno ne samo sistem, komunalac, deponija, gradska uprava, nego građani, mediji, svi da shvatimo da odvajanje otpada stvara nove mogućnosti koje utiče na kvalitetnu zaštitu životne sredine. Sledeći projekat koji je obeležio 2022. godinu, to je implementacija izgradnje i puštanje u rad linije za sekundarnu separaciju. Znači, primarna selekcija, odvojeno sakupljanje suvi i mokri otpad, suvi otpad, kanta za suvi otpad ide na liniju za sekundarnu separaciju, to su kopaviti milen stvari i mi smo uspjeli posle 2,5 godine investicione aktivnosti da tokom 2022. godine pustimo, izgradimo, završimo tehnički, tehnološki da bude ispravno i da pustimo u rad liniju za sekundarnu separaciju. I zaposlite i nove ljude, je li tako? Da, i da zaposlimo i nove ljude, da otvorili smo nova zelena radna mesta, negde oko 15 čoveka smo novih zaposlili. Ukupna vrednost te investicije je 264 miliona dinara, od toga je 164 miliona obezbedilo Ministarstvo zaštite životne sredine, gde ja stvarno se zahvaljujem Ministarstvu što je sagledalo Pirot u svim tim aspektima i u ovom aspektu, a 100 miliona dinara obezbedila regionalna sanitarna deponija iz svojih prihoda. Značaj te linije za sekundarne separacije, kao što ste napomenuli, pored zaštite životne sredine, drugi značaj je što stvara nova zelena radna mesta, znači iz otpada stvaramo zelena radna mesta, obezbedjujemo ljudima egzistenciju koja je vrlo značajna i treći element što taj sistem sekundarne separacije finansijski samoodrži. I treći, da kažem, najznačajniji element u radu regionalne sanitarne deponije koje je obeležio 2022. godinu, što smo uspešno pripremili celokupnu neophodnu dokumentaciju od projektno-tehničke dokumentacije i svih analiza i izveštaja, da 2022. godine potpišemo ugovor sa Ministarstvom zaštite životne sredine i sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj, gde je za grad Pirot obezbedjeno 7 miliona i 700.000 eura donaciju za izgradnju kompostane, koje će omogućiti da biorazgradivi komunalni otpad se tretira, a ne odlaže na deponiju. Za izgradnju druge ćelije deponije, izgradnjom druge ćelije deponije obezbedit ćemo da u narednih 30-35 godina grad Pirot i Pirotski okrug imaju bezbedno odlaganje neopasnog otpada, znači napominjem ponovo 30-35 godine, znači to je jedna budućnost gde građani Pirot i ceo sistem ne treba da se sekiraju za odlaganje komunalnog neopasnog otpada. Šta možemo u 2023. godini od ovih projekata da očekujemo? Pa gledajte, kada sada negde od septembra, oktobra pripremamo program poslovanja za 2023. godin i za nas je 2023. godin isto ključna, značajna, jer treba da započne izgradnja kompostane, izgradnja druge ćelije deponije i treba da pripremimo neophodne projektno-tehničke dokumentacije za dalji nastavak. Jedan od toga je
da pripremamo projektnu tehničku dokumentaciju za tretman i reciklažu građevinskog otpada. Tu su obezbedljena sredstva od strane Evropske unije, mislim da ćemo posle nove godine konkretno o tome razgovarati. Znači, građevinski otpad na radost grada Pirota, znači ima investicionu aktivnost, ali nažalost on se ne tretira, odlaže kako se odlaže, svi znamo kako se odlaže i naša ambicija da građevinski otpad uđe u sistem odlaganja, to je u sistem reciklažu i da od građevinskog otpada koji je sada problem stvorimo nove proizvode, da li su to agregati za nasipanje puteva lokalnih, atarskih, da li su to agregati za proizvodnju određenih proizvoda, cigle, betona i ne znam sve ostalo, tako da je to značajna aktivnost. I sledeća značajna aktivnost tokom 2023. godine, pored svih uobičajenih stvari koje mi radimo, je priprema projekta tehničke dokumentacije za proizvodnju sečke. Mi smo našim aktivnostima u okviru regionalne deponije na sakupljenju ambalažnog otpada i komunalnog ambalažnog otpada i svega što predstavlja ostalim privrednim subjektima otpad ili komercijalnim subjektima, godišnje sakupljamo negde oko 200 tona, da kažem, drvene mase. U tom delu i naša ambicija da u narednom proizvodu proizvodimo sečku, to jest biomasu, a razlog je sledeći. Mi već znamo da 4 škole se greju na biomasu koji troše godišnje negde oko 400-500 tona. Ima ambicija, ima plan da toplana pređe na biomasu, znači otvara se mogućnost i tržište za proizvodnju biomasa, to je sečka. To su te ključne aktivnosti koje obeležavaju 2023. godinu i normalno uvek ja to potenciram, naša kruna svih tih aktivnosti je zaštita životne sredine i bezbednost i zdravlje ljudi. Znači, evo da pomenemo samo i akciju Reciklirajmo za Pirot i akcija koja je definitivno izazvala veliko interesovanje piroćanaca jeste ono odlaganje otpada iz domaćinstava. Hoće li se ova akcija nastaviti, ove dve akcije nastaviti u 2023. Znači, pitanje je na mesto. Mi ćemo negde sredinom januara, krajem januara da ponovo izađemo u javnost i da pored znači te aktivnosti koje smo zajedno sa građanima radili, napravimo jedan call center, tako da svako od građana na teritoriji grada Pirota može da pozove regionalnu sanitarnu deponiju, našu službu, da se sakupi taj, da kažem, uslovno rečeno otpad, ali za građane on je otpad, da li je nameštaj, da li je kabasti otpad, da za nas je potencijal i bolje to da završi u reciklažu nego da završi da li je Nišava, da li je Bistrica, da li je ulica ili ne znam sve. Šta je suština? Suština je kada smo mi zajedno sa vama, sa medijima, pokrenuli tu kampanju pre 2,5 godine Reciklirajmo za Pirot. Znači, kruna svih tih aktivnosti podrazumeva i se sprovodi pod motom Reciklirajmo za Pirot. Mislim da je taj moto dovoljno jak i dovoljno motiviše ceo sistem, medije, građane da učestvujemo svi skupa u tu aktivnost Reciklirajmo za Pirot koja dovodi do kvalitetnu životnu sredinu i koja onemogućava da negativne pojave ili negativne aktivnosti negativno utiču na našu prirodu, na našu životnu sredinu, na naše zdravlje, na bezbednost. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru, puno sreće u daljem radu i želimo vam uspešno 2023. Kraj samo hoću vama, vašoj televiziji i svim medijima da poželim uspešnu 2023. godinu, građanima grada Pirota da poželim srećnu, bezbednu, normalnu, radosnu 2023. godinu sa našim motom Recikliranom za Pirot. Hvala najlepše. Hvala vam. A u oči nove godine, tačnije novogodišnjih praznika, Deda Mraz tradicionalno obraduje i mališane zaposlenih upravo u javnom preduzeću Regionalna deponija Pirota. Tradicija je nastavljena i ove godine u skladu sa aktuelnom situacijom, navode iz Regionalne deponije. Deda Mraz je obišao porodice zaposlenih i obradovao mališane. Obradovala su se i deca bogatim novogodišnjim paketićima.
Građani Pirota, ukoliko su zainteresovani, mogu i dalje da se vakcinišu protiv koronavirusa, ali od sutra i bivalentnom vakcinom Spikevax, navode iz Doma zdravlja Pirot. Ovu vakcinu mogu da prime osobe starije od 12 godina koje su potpuno imunizovane, odnosno koje su primile 2, 3 ili 4 doze bilo koje vakcine protiv COVID-a, a posle 3 meseca od posljednje primljene doze. Ovom vakcinom mogu da se imunizuju i oni koji su potpuno vakcinisani i preležali koronu. Vakcina se preporučuje osobama starijim od 50 godina, osobama sa primarnim i sekundarnim imunodeficijencijama, osobama sa komorbiditetima, korisnicima i zaposlenima u domovima za starije i zaposlenima u zdravstvenim ustanovama. U Domu zdravlja su i dalje dostupne Sinopharm i Pfizer vakcine. Iz Doma zdravlja pozivaju zainteresovane da se jave Centru za prevenciju od 8 do 13 sati svakog radnog dana. Imunizacija se obavlja u ambulanti Pazar. A dobili smo informacije iz Doma zdravlja kako će raditi uoči novogodišnjih praznika. Služba za zdravstvenu zaštitu odraslog stanovništva u ambulanti Pazar radit će od 1. do 3. januara od 8 do 18 sati. Služba za zdravstvenu zaštitu dece i školske dece u ambulanti Kej radi isto po redukovanom režimu od 8 do 18 sati. Služba za kućnu negu i lečenje prima naloge od 7 do 8 sati, dok služba za hitnu medicinsku pomoć radi non-stop. U nastavku vesti iz kulture, novogodišnja želja i dalje se igra na sceni Pirotskog narodnog pozorišta. Nastavljaju se igranjem ove novogodišnje predstave koju deca izvanredno prihvataju. Inače, komad je rađen po tekstu Milice Živković u režiji Zorana Živkovića. Termini su sutra od 11, 13 i 15 sati, a predstava će se igrati i u petak u 3 termina u 9.45, 11.30 i 12.40. A posljednja izložba u ovoj kalendarskoj godini u Pirotskoj galeriji biće dostupna zainteresovanim ljubiteljima umjetnosti do 15. januara naredne godine. U toku sljedeće godine planirano je više od 20 izložbi koje da kažemo, je već utvrdila ova ustanova kulture. Da čujemo što kaže direktorka galerije Radmila Vlatković. Za narednu godinu Umetnički savjet je zasedao, usvojeno je 17 izložbenih postavki, što naravno nije kraj. Evo već danas sam ugovorila jednu izložbu sa Galerijom fresaka iz Beograda, bit će svakako dopuno, ali ono na osnovu konkursa i na osnovu prijava koje je galerija dobila, usvojili smo 17 izložbenih postavki i svakako će to biti različitih poetika, različitih autora, u pitanju su i samostalne i kolektivne izložbe i naravno tradicionalne koje mi svake godine održavamo. I ja očekujem da taj program bude negde oko 25 izložbenih postavki, što je nekako nama prosek za godinu dana. I na samom kraju još jedna informacija, odnosno poziv da ostanete i večeras uz naš program. Od 21 sat na našem programu je 3. epizoda dokumentarnog serijala regionalne televizije Pirot pod nazivom Neraskidive veze. Posljednja epizoda govori o osnivačima i čuvarima grčkog vojničkog groblja u Pirotu. Ono što je važno napomenuti da je ovaj projekat sufinansiralo Ministarstvo informisanja Republike Srbije. Jedna zaista lepa priča o našoj istoriji, o tim vezama srpskog i grčkog naroda. A ukoliko propustite večerašnje emitovanje, imaćete prilike da pogledate i u repriznom terminu 3. epizodu koja je sutra na programu od 13 sati. Hvala vam na pažnji, naravno ostanite i dalje uz program regionalne televizije Pirot kako biste bili dobro informisani. Vidimo se ponovo sutra. Prijetno.